Akademski folklorni ansambl Svetozar Marković decenijama svoj rad posvećuje očuvanju tradicionalnog nasljeđa. Ansambl prvenstveno okuplja mlade koji igrama i pesmama predstavljaju svoju zemlju širom sveta. Ovogodišnji prijem novih članova u Akademsko folklorni ansambl Svetozar Marković počeo je 18. septembra i odnosi se na decu uzrasta od 6 do 15 godina. Stručno vođeni našim umetničkim rukovodiocima, najmlađi članovi imaće priliku da se upoznaju sa svim lepotima tradicionalnog pevanja, sviranja i pored toga što folklor donosi korist na planu fizičke aktivnosti, deca će moći da nauče što je najbitnije, nešto o tradiciji, o kulturi i moći će kroz radost igre moći će da putuju, da se druže, da učestvuju u koncertima i raznim probama. Nakon duže pauze, Akademski folklorni ansambl će u subotu 2. oktobra sa početkom u 12 sati nastupiti na Đačkom trgu ispred prve Kragujevačke gimnazije. Mladi, zainteresovani za ovu vrstu umetnosti, moći će i tog dana da se prijave i postanu deo folklornog ansambla SKC-a. Nastupit će prvi naš ansambl, u pitanju su igre raznovrsnosti igara, odnosno i svih predela naše zemlje, tako da bit će i narodni orkestar, pevačka grupa, jedno da kažemo sveobuhvatno i veliki koncert onako kulturnog umetničkog društva. Prijavljivanje se vrši i online popunjavanjem formulara na www.skckg.com, kao i u prostorijama Studentskog kulturnog centra od 9 do 14 sati. Rok za prijavljivanje ističe 1. oktobra.